Porodica i prijedočani su u šoku, uhapšeni muškarac je otac žrtvama. Sumnjiči se da je kćerku, čiji su inicijali BD, zlostavljao od 2004. do 2011. a drugu, 17-godišnju MD, od 2005. do 18. novembra ove godine. Majka kaže da o tome ništa nije znala. Pa rekla su skoro, mala, ona starija nije ništa ni rekla. To sam saznala preko male, pošto se... Muškarac je uhapšen za krivično djelo kvalifikovano kao polno nasilje nad djetetom u sticaju sa produženim krivičnim djelom silovanja u pokušaju. Građani Prijedora su u šoku. Ne znam šta da kažem. Prosto nevjerovatno. Katastrofa. Žalosno. Plače mi se. Nenormalno. Kažem vam stvarno. Ne znam. Kažem, to je najgora osuda. Znači, dalje nema. Uhapšeni RD priveden je u Banjalučko okružno tužilaštvo radi ispitivanja. Nakon toga tužilac će sudi okružnog suda predložiti određivanje pritvora, ističu iz tužilaštva.